I ove godine ćemo zajedno sa našim prijateljima u Bosni i Hercegovini prisjetiti se ovog dana 15. jula prije dvije godine dešavanja iz te noći i odgovora turskog naroda i načina na koji je odbranilo svoje tekovine koji smatraju najvrednijom na svijetu tekovinu demokratije. Mi ćemo, i kao što smo i prošle godine, žena nam je da ovdje, kada se prisjećamo ovog dana, da sa građanima Bosne i Hercegovine budemo zajedno, da imamo te društvene, sa tom jačom društvenom notom manifestacije i programe. Prošle godine je to bila trka koja je bila veoma posjećena, bila je veoma uspješna. Saznajemo, evo, a čućete i u izlaganjima dalje, da će i ova biti, da ima dosta prijavljenih, da će biti uspješna, da promoviše lijepe stvari, zdrav život, druženje. Mi se nadamo da će ova trka u narednim godinama postati i tradicionalna. Želja nam je da, ako jeste možda povod da se prisjećamo ovih ružnih stvari, ali da u budućnosti slavimo pozitivne, društveno korisne stvari. Želja nam je da Bosanci i Hercegovci u što većem broju nam se pridruže i da provedemo tako jedan lijep dan u druženju.